Poštovani gledalci, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova za subotu 26. mart. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da gasa nema dovoljno i da je važno da što pre postignemo dogovor sa Gazpromom. Nema dovoljno gasa i naravno da mora da se razgovara sa Rusima i sa svima drugima. Očigledno je da će Evropa ići ka smanjivanju zavisnosti od ruskog gasa, ali da li će to moći u godinama koje su pred nama, to će biti vrlo teško, rekao je Vučić, gostujući u emisiji Predstavljanje predsjedničkih kandidata na RTS-u 2. Zato je, kako je istakao, važno da postignemo ugovor sa Gazpromom što je moguće pre. Evrodizel će do petka 1. aprila prodavati se po ceni od 198 dinara za litar, a motorni benzin Euro Premium BMB 95 je zadržao cenu od 176,05 dinara za litar, potvrđeno je Tanjugu u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija. Po uredbi vlade Srbije se cene ova dva derivata usklađuju svakog petka i objavljuju na sajtu Ministarstva trgovine u 15 časova i važe narednih 7 dana. Prva svjetska konferencija posvećena borbi protiv COVID-a počela je danas u Beogradu, a premijerka Ana Brnabić istakla je da je trodnevni skup čiji je Beograd domaćin potvrda rezultata rada vlade, Ministarstva zdravlja i zdravstvenih ustanova u Srbiji, kao i važne uloge naše zemlje u razmeni znanja i iskustava u oblasti medicine, jačanju struke i nauke i očuvanju zdravlja svih građana. Na otvaranju konferencije COVID-19 multidisciplinarni naučni odgovor, kolektivno znanje za zaštitu globalnog zdravlja, Brnabić je kazala da je velika čast što je Srbija domaćin i organizator skupa koji okuplja eminentne stručnjake iz sveta medicine iz celog sveta, navodeći da će na konferenciji učestvovati blizu 1000 učesnika, više od 300 predavača i biti razmatrano više od 50 tema. Oko 64.200 osmaka u Srbiji polagalo je probno završne testove iz maternjeg jezika i kombinovani test. Probni test je šansa da se upoznaju sa procedurama, pratećim elementima za buduće polaganje pravog testa, što ih očekuje od 27. do 29. juna, istakao je ministar Branko Ružić tokom obilaska škole Sveti Sava u Beogradu. Dodao je da testovi imaju sertifikacionu komponentu jer potvrđuju stečeno znanje tokom osmogodišnjeg školovanja. Osmaci su juče imali probni završni test iz matematike. Prvi prolećni koncert u okviru već ustaljenih koncerata klasične muzike u Staroj Pazovi kraja meseca biće sutra u holu pozorišta. Nastupit će učenici profesorke Ivane Todorović iz klavirskih odseka muzičkih škola Kosta Manojlović i Ljubinko Lazić, a u okviru programa profesorka Todorović će održati i predavanje na temu takmičenja kao pedagoški metod pro et contra. Koncert počinje u 18 časova, a ulaz je besplatan. Šahovski klub Omladinac iz Novih Banovaca obeležava pola veka postojanja. U prisustvu ljubitelja šaha, saradnika i prijatelja šah klub Omladinac iz Novih Banovaca obeležio je 5 decenija postojanja. Zahvalnice, plakete i pehari pripali su najzaslužnijim za postojanje kluba i posle pola veka. Počeli smo davne 1972. godine, kaže Gojko Mačetić, koji je u Slavka Savića bio jedan od osnivača kluba. 8 godina smo bili u ovim nižim ligama dok nismo došli u Sremsku ligu. Tu smo se najviše držali do 2006. 2006. godine smo ušli u drugu ligu i za 3 godine smo ušli u prvu. Voleli smo klub, volimo šah, volimo ga i dan danas i srećan sam što smo eto doživjeli ovaj lep jubilej. Prilikom obeležavanja 50 godina Novobanovačkog šah kluba, proteklih dana održan je i šahovski turnir na kome je učestvovalo 27 šahista iz više kategorija. Šah je moj hobi, jedna velika ljubav. Koliko dugo igrate šah? Igram šah od malih nogu, od 7 godina. Moja deca također igraju šah, to je sad porodični sport.
Zadovoljstvo mi je da sam učestvovao na ovom turniru. Šah klub Omladinac baštini dugu tradiciju uspešnih šahista koji su se takmičili od najnižeg ranga do prve lige. Trenutno su devojke te koje blistaju u prvoj ligi. Deo ženske omladinske ekipe je i Mila Radenković iz Batajnice koja će uskoro pokušati da odbrani titulu na prvenstvu Srbije. Bila sam prva u Srbiji, išla sam na evropsko koje se održalo u Novom Sadu i bila sam treća u svijetu ispod 15 godina. Članovi šahovskog kluba Omladinac ovom prilikom pozvali su sve zainteresovane, a posebno mlade, da se priključe školi šaha i klubu i upoznaju sa ovom igrom. U 19. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove odigraće u nedelju utakmicu u Sakulama protiv ekipe Borca. Radnički iz Nove Pazove također u nedelju u okviru 19. kola Vojvođanske lige Jug igra u Novom Sadu sa ekipom Indeksa. Dunav će istog dana dočekati Jedinstvo iz Rumenke, dok će Podunavac dočekati fudbalere iz Donjeg Tovarnika. U 19. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke će u nedelju na svom terenu odigrati utakmicu protiv ekipe iz Beške. Letnje računanje vremena počinje u nedelju 27. marta pomeranjem časovnika za 1 sat unapred, odnosno sa 2 na 3 sata ujutru. Letnje računanje vremena počinje u Srbiji posljednje nedelje u martu u 2 sata ujutru, a završava se posljednje nedelje u oktobru. Sutra ujutru ponegde slab prizemni mraz, u toku dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 0 do 7 stepeni, maksimalna dnevna od 20 do 23 stepena. U ponedeljak u većem delu zemlje pretežno sunčano, a na jugu Srbije na oblačenje koje će usloviti slabu kišu. Pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.